Gotova je prva sezona karijere našeg golmana. Odigrali smo 50 utakmica u čempionšipu i imali 20 clean sheetova. Leeds je bio zadovoljan s našim golmanom i produžio mu je ugovor na još jednu godinu. Imaćemo priliku braniti u najjačoj ligi na svijetu, pošto je Leeds izborio promotion u prošloj sezoni. Ponovo sam pristao uzeti najmanju moguću platu za našeg golmana da bi ostali ovu sezonu u Leedsu, jer smo ipak u Premier ligi i teskovi su skroz lagani s obzirom da se radi o Premier ligi, očekivanja su mala jer smo uzeli najmanju moguću platu. Dobijamo prve minute u Premier ligi, zamijenit ćemo Melijera, on je i dalje glavni golman Leedsa. Deni je dobio tih pola sata u prvoj utakmici, deluje da će biti ovo mnogo zanimljivo, s obzirom da kako je on ušao, Leeds je poveo i imao jednu važnu odbranu, uzeo je clean sheet i Leeds prva tri boda u povratku u Premier ligu. Imao je 6.7 rating normalno, jedan gol nije primio i ispunili smo svaki objektiv za ovu utakmicu. U narednom kolu Deni je dobio priliku startovati po prvi put u Premier ligi protiv Crystal Palace. Primio je gol i mislim da se on ovdje nije puno pitao. Leeds je do kraja ipak dao 3 gola. Carabao Cup nova šansa u startnoj 75 minuta je čuvao mrežu. Brentford je vidjeli ste izjednačio i prva penal serija koju ćemo imati. Oba golmana nisu prve penale odbranili. Deni u narednom penalu pogodio stranu, ali da je samo pružio ruku ovo bi odbranio. Naredna dva penala, nijedan golman nije ništa odbranio. Treći penal Deni je konačno odbranio, ali s druge strane naši igrači maše ovu priliku za prednost. Za sad, od 4 penala, jedan smo odbranili, a posljednjim bi bilo dobro da smo uzeli. Regularna šut serija je završena, ko promaši ispada, Deni je imao odbranu, a s druge strane golman nije odbranio. Tek je početak sezona, već su dva velika kluba zainteresovana za naše golmana, možda bi poslije ove sezone mogli se preseliti u Bundesligu zbog boljeg napretka. Nakon dobro odrađene penal serije u Carabao Cupu dobili smo šansu u premijera, igrali smo i u kolu protiv Leicestera. Već je sama opasnost kad je protivnik u 16-tercu, a kamoli kad Vardy ima loptu u 16-tercu, izjednačava Leicester, a ovdje mislim da Deni nije ništa mogao. A nakon Leicesterovog izjednačenja Leeds je dao još 2 gola. Kakav početak sezone za Leeds, nisu nijedno izgubili, a čak smo imali jedan clean sheet. Pored nas, maksimalan broj bodova u prvom mjesecu imao je samo Liverpool. Krenuli smo opravdavati startnu postavu, kakva odbrana na petercu. Jedan šut, oko 16, nismo nažalost odbranili. Trenutno 1-1 obe ekipe nose po bod na kraju utakmice, još jedna odbrana Denija i sačuvali smo Leedsu taj bod. Krenuli smo izlaziti po njuvsima, što je normalno dobra reklama. Ponovo poteškoće s kamerom, ali je se moralo braniti ovako. Zasluge idu i momcima u odbrani, žestoko se žrtvuju. Sačuvali smo mrežu i protiv Nottingham Foresta i uzeli novi clean sheet. Leeds je već protiv Fulama vodio, Fulam je izjednačio u 35. minutu, a Leeds je imao 3 boda sa hat-trickom Harrisona. Za igrača mjeseca u septembru se nalaze čak 3 igrača Leedsa. Imali su i dobar odabir transfera u ovoj sezoni, video sam da su doveli Castello Lukebu. Prošlu rundu Carabao Kupa dobili smo na penal seriju, a imat ćemo još jednu protiv Nesbrovića. Za prvi penal mislio sam da će lopta ići sa strane, ipak je bila Panenka. Ali ni Brentford nije prvi penal promašio. Na drugom penalu ponovo po sredini i to opet Panenka. Prva 4 igrača bez promašenog penala. Treći penal, možete pretpostaviti šta će biti, nemoguće da su već 3 puta Panenku pokušali. Imali smo već 2 zaredom odbrane. Ako Leeds do kraja ne bi promašio penala, bliži smo osmini Carabao Kupa. Nismo iskoristili prvu priliku da izbacimo Vesbrović. Ali ono bitnije, naš igrač nije promašio penala. Nepuna 3 mjeseca su prošla u Premier ligi, mi smo završili skoro sve teskove. Treća ekipa koja je došla iz čempionšipa bio je Preston i oni su izjednačili protiv Leedsa. I oni su na u ovom kolu zgrabili 3 boda. Spremite se momci sad za totalnu havariju, dolazi novembar i decembar i sva ona kola ekipe koje još nisu došle. U ovoj sezoni baš preterano penala je bilo. Leeds je malo pao i u kolima gde su morali pokupiti po 3 boda su pali. Očigledno da je Deni sad glavni golman Leedsa, odigrao je 10 utakmica dok je Melijer na samo jednoj bio u prvom kolu. Iako nema playtime, moral mu je i dalje na very happy. Polako se pripremamo za špic ove epizode. Leeds je vodio 1-0 dok je Deni već 70 minuta čuvao mrežu. Istrajao je Leeds do kraja i uzeli smo 3 boda protiv Wolvesa. 8-0 u ovoj utakmici, gol smo ostavili netaknuti. Dolazi nam kolo protiv Arsenala, oni su trenutni lider lige. U 17. minutu odbrana je prvi put probijena, ali je gol ostao sačuvan. Ramsdale je prvi golman engleski i morat ćemo se baš potruti da njega izbacimo. Edegordu nisu mogli lako uzeti loptu. Nezgodan šut, ali intervencija, reakcija Denija je bila na nivou. Ta lopta je baš mogla lako završiti u golu. Nakon one intervencije došao je korner, Deni je izašao, nije ovu loptu uhvatio, kakva greška, katastrofa totalna, loptu nije izboksovao on, otišla lopta, prazan gol bio.
Naš prvi kiks u Premier Ligi i s razlogom ulazi Melier. Ipak je tu bilo 50-50, intervencija dobra, jedan kiks, oprostili su nam i dali nam šansu protiv Chelsea. Nismo uspjeli penal odbraniti u 76. minutu, nije penal serija nego dva penala Chelsea, a nakon toga lice vraća u 80. minutima. Treća penal serija koju imamo u jednoj samo epizodi i to sve tri su bile u Carabao Cupu. Jer nismo imali još ni FA Cup, ako ovako bude prolazio FA Cup, ovo će stvarno biti havarija jer je ipak golmanska karijera. Imali smo već jedan odbranjen penal 3-3 i ovdje će biti drame koju prošle dve serije. Ne vidim da je se nešto ni Sanchez posebno istakao, imao je isto primljenih penala koji naš golman. Već je 5-5, bliži se kraj. Kako ovu Panenku nije mogu odbraniti? Ostao je na sredini, ali opet lopta je ušla u gol. Premijer Liga i nemamo toliko vremena da se opravdavamo na greškama. Moramo ići dalje. Utakmica protiv Newcastle, loptu primili iz ubačaja, prosledili dalje i imali odbranu kulturno skroz. Uzeli 3 boda protiv Newcastle s jednim golom lica. Odlična podloga za utakmicu protiv City-a. Uzeli smo pre toga 3 boda protiv Newcastle, a sad prvi susret sa Haalandom. Guardiola tu nema milosti, u 15. minutu sa Bernardom Silvom City je poveo. Iako su dva igrača bila oko njega, izašao golman, on je našao mjesto gdje će loptu gurati u gol. Plašio sam se samo da ne bude totalna katastrofa jer već u 30. minutu primili smo 2 gola, nismo se mogli nadati clean sheetu, a ni pobjedi. Melier će nas zamijeniti, što je dobro. Dosta saigrača nam je otišlo na reprezentativne obaveze, nas Engleska još ne zove. Aston Villa je se u prošli par sezona dokazala, ona je već top ekipa. Offside-a ovdje nije bilo, gol je priznat, ne znam zašto je pisalo da je offside. Izašli smo na zicer, uzeli ovu loptu na neko čudo i prosledili dalje, kao da ništa nije bilo. Izboksovali još jednu loptu, već je 1-1. Zanimljivo kolo protiv Aston Villa, do kraja tako i završeno. Najlakši clean sheet smo pokupili protiv Brightona jer nisu imali nijedan šut u okvir gola. Chelsea nam je ubrzo ponovo došao, ali u Premier Ligi. Ovdje im nema penala ni Carabao Kupa, pa će morati iz čiste igre povesti. Ipak smo mi bili prvi koji smo dali gol iz igre. Sterling bi možda ovo mogao i završiti, ostavio Nkunku, malo usporena reakcija našeg golmana. Primili smo gol, ali meni se čini da se na vrijeme odreagovali, da je sam golman to baš sporo signalizirao. Uzeo smo bod protiv Chelsea. Prvo poluvreme protiv Spursa je prošlo bez jedne odbrane. Dok Leeds pravi onu pravu čaroliju, Championshipa su došli da bi poveli protiv Tottenhema koji je tu godinama u Premier Ligi. Izlazi nam Deni, nama je najbitnije da on imao nijedan kiks u ovom kolu. I stvarno do kraja se nije ništa promijenilo, Leeds je uzeo 3 boda protiv Tottenhema. Pritisak je veliki Leeds u Premier Ligi, ali ispred Uniteda su 5 mjesta. Po ovome United je u dosta lošoj formi, prvi šut su imali, Deni ovo mora uhvatiti u ruke. Orban je ostavio Harrisonu koji je odličan u ovoj sezoni, poveli smo protiv Manchester Uniteda, ali Nana je primio već jedan gol. Harrison pored gola imao je asistenciju, kako samo dobro igra Leeds. Ušao nam je United 16-teras da zaprijeti, ali Deni nije dao da lopta uđe u gol. A i zahvalnost velika ide odbrani, vidite li koliko im oni nisu dali da nešto urade. Bez kola je prošao United, uzeli smo clean sheet. Leeds pravo iznenađenje u ovoj polusezoni. Pola sata bez primljenog gola protiv Liverpoola. Ali nismo se nešto ovdje ni naigrali, ostatak utakmice polovinu je odigrao i Melier. Burnley je izgledao opasnije od Uniteda, imali su priliku da povedu, odbranjen zicer, ali lopta je htjela u gol i prosto to je to. 1-1, da smo imali više sreće kod onog zicera, uzeli bi 3 boda protiv Burnley. Leeds je vodio protiv West Hama u 50. minutu, prva ozbiljna odbrana. Do kraja. Gol nismo primili i uzeli 3 boda protiv West Hama. West Hama sad i Liverpool, ovo su prva dva kola u 2024. Momci, mi smo vrlo brzo završili sve teskove od uprave, možemo produžiti ugovor na još jednu sezonu, ali opet kažem, bilo bi dosta lepše kad bi mogli ugovor produžiti na više od godinu dana, da ima više stvari da se završi. Bilo bi dosta bolje nego samo na godinu dana, pa opet nanovo nekako mi to ne ide jer to nije pravilo u fudbalu. Produžiti ugovor na svaki godinu dana. Leeds je trenutno peti, 40 bodova imaju u februari. Znači, mislio sam od januara krenuti sljedeću epizodu, ali pošto sam vidio da januar samo imaju 2 kola, to sam ova posljednja 2 kola u ovoj epizodi odradio. U narednoj epizodi bit će još dosta ponuda, pa ćemo vidjeti hoćemo li ostati u Leedsu i kako će se sve odvijati. Jer oni ovim tempom će igrati evropsko takmičenje, što je totalno nevjerovatno impresivno, s obzirom da su došli tek iz Championshipa, prošle sezone su ispali, odnosno igrali u Championship. Nadam se ste uživali u ovoj epizodi. Ja se bacam što pre na novu, pa se vidimo što pre.